Za đake u celoj Srbiji školski raspust počinje 21. decembra i trajaće do 18. januara. Na sednici kriznog štaba odlučeno je da će do početka raspusta đaci od 1. do 4. razreda ostati u školama. Od 5. do 8. razreda smo predložili, i to će verovatno biti tako sprovedeno, da idu na online sistem i to da taj sistem traje sve do početka raspusta, to znači do 21. decembra. Takva odluka važi za sve srednje škole. Veliki problem su zaraženi nastavnici, a preporuka za online nastavu važi i za fakultete, kaže Teodorović. On je napomenuo da se život u Srbiji nastavlja sa svim merama koje su na snazi i njihovom rigoroznom kontrolom. Veoma je važno da izdržimo ovu i sledeću nedelju, jer tek tamo možemo očekivati posle 4. 5. decembra da može doći do smirivanja, zaravnjenja krive epidemiološke i mogućeg, da kažemo, smirivanja stanja u toku decembra. U Srbiji je više od 2000 zdravstvenih radnika zaraženo koronom. Najteže u Beogradu i velikim gradovima, ali se virus proširio i po manjim sredinama. Vanredna situacija danas je proglašena i u Zrenjaninu, jer je taj grad premašio broj od preko 1200 aktivnih slučajeva korone. S druge strane, imamo veliki broj medicinskih radnika koji su zaraženi, on je sad prešao preko 100 i to dovodi čitav sistem COVID, sistem funkcionisanja u našem gradu u problem. Neka mera koja je ohrabrujuća jeste što sutra u našoj bolnici počinje da radi još dodatnih 80 ležajeva koji će malo da smanji taj pritisak koji postoji. 14 ekipa Novosadskog doma zdravlja tokom noći pregledalo je više od 900 pacijenata. Preko 100 medicinara te ustanove zaraženo je COVID-19. Nestabilna, nesigurna i teška, tako se ocenjuje situacija u Novom Sadu. Juče smo imali nešto više od 450 inficiranih, što pokazuje da i dalje imamo veliki broj novozaraženih svakodnevno. I ogroman je pritisak na zdravstveni sistem, ogroman pritisak na COVID ambulantu i ogroman pritisak na COVID bolnice. Novina u Novom Sadu jeste i da se sada umesto seroloških rade brzi antigenski testovi. Kada je test pozitivan, on se smatra relevantnim i na tome se završava. On se tretira kao pozitivan. Ukoliko je test negativan, postoji mogućnost da se on javio 7. dan ili 8. kada je intenzitet virusa počeo da slabi. Svim takvim pacijentima se uz odgovarajuću kliničku sliku radi PCR test. Nove mere su na snazi u celoj zemlji, inspekcije proveravaju njihovu primenu, a samo u Novom Sadu tokom jučerašnjeg dana bilo je više od 350 kontrola.